Da. Kako se slikaš sa mankijem? Da vidi mama. Slikam te, Mija. To, slikam te, slikam te. To, maco, kakva poza. Kako daješ sladoled mankiju da jede? Kako njemu daješ da jede? Bravo! Lijepo. Lijepo je. Manki, jel ti lep sladoled? Mnogo mi je lepo. Lijepo. Ljubiš ga u srce moje. Duša moja, ljubi svog. Maziš ga, dragi. Baš je lepo. Boli ga ruka, jel pa ga ti maziš? Joj, srce malo. Pa samo da ne padneš. Lizu. Lizu, to je sladoled, ali dobro, lizaj. Pojedi. Ja pojede sladoled, majmun, dobro.